Danas mi je zapala izuzetna čast da vam predstavim 9 kandidata za načelnike četvorke kantona Sarajevo, koji će danas potpisati svoju zajedničku izjavu. Ne samo da su ovi, kako rekao, kandidati bolji od postojećih kandidata, jer ja ne vjerujem da ste vi ikada od ljudi koji su sada načelnici, ne vjerujem da ste ikada, uključujući, niste dobili ni biografije, a kamoli da ste dobili šta će oni uraditi u 4, kako rekao, godine. A sada po prvi put u istoriji bosansko-hercegovačke politike imate situaciju da 9 kandidata za jednu, da tako kažem, teritoriju, jedan kanton, kažu da će raditi sinhronizovano. Vi znate da smo mi država koja ima, kako rekao, komplikovan sistem nadležnosti. I vrlo često načelnici kažu nije moja nadležnost, to je druga opština ili, kako rekao, kanton i tako dalje. Ovo je sada prvi put da imamo situaciju u kojoj takvi izgovora više neće biti. Ja sam uvjeren potpuno da će građani Sarajeva i svaki od ovih opština pojedinačno prepoznati kvalitet naših kandidata, prepoznati činjenicu da se okupila jedna ekipa ljudi koja, ne razmišljajući uopšte o pozicijama, prvo nudi ugovor građanima šta je to što mogu očekivati da mi uradimo u svim opštinama na području Sarajeva i svakako kad budete čuli i vidjeli ko će biti kandidat za gradonačelnika Sarajeva, jer imamo namjeru izaći s tom kandidaturom, da vrlo jasno kažemo građanima Sarajeva da ako je četvorka ta koja će dobiti podršku, izabrali ste odmah i gradonačelnika grada Sarajeva. Siguran sam da je to jedinstven primjer sigurno u Bosni i Hercegovini. Ovo je slika koja se, ja ovih dana puno hodam, može vidjeti na prostoru cijele Bosne i Hercegovine. Mobilizacija ozbiljnih, pametnih, stručnih, poštenih ljudi i grupisanje u jednu snagu. Bez obzira, mi to stalno ponavljamo, ali bitno je na sve naše razlike. Dakle, ovo je kontinuitet koncepta u kojem smo interese građana stavili u prvi plan i to više nije ni blizu retorike, to je potpuno dokazivo. 300 mjera, 29 principa su temelj političke promjene na ovoj sceni, oni su zaživjele sad u kantonu Sarajevo i zaživjele su u mnogim drugim dijelovima, pojedinačno Bosna i Hercegovina i Federaciji i u manjem BH entitetu Republika Srpska. Posebno naglašavam da nismo imali nikakvih problema oko zajedničke saradnje, oko programa samog, kao što je već kolegica prije mene rekla, koji smo potpisali prije nekih 10 dana. Tako da se nadam da će načelnici koji će sigurno pobijeti u narednom vremenskom periodu koji se nalaze iza mene ispoštovati kompletan program koji smo mi zacrtali kao četvorka i stavili ispred sebe.